kablu. Kristalno jasna slika. Super brzi internet. Idealna kombinacija. Vaš M-kabel. Kore od povrća, trulo voće, suvo lišće i grane od narednog mjeseca u Kotoru, Tivtu, Herceg-Novom i Budvi neće više biti samo otpad, već i sirovina za proizvodnju komposta. Kompostna stanica gdje će se prerađivati otpad počinje da radi kroz nekoliko dana. 95% projektnih aktivnosti praktično završeno. Uradili smo objekat na imanju u Kavču. To je objekat 600 metara kvadratnih sa svim onim elementima i priključnim sistemima. U sastav tu dolazi i oprema, to su drobilice, prevrtači, instrumenti za praćenje procesa izrade komposta i tako dalje. Kompost, odnosno đubrivo, bit će korišćeno za održavanje javnih zelenih površina. Komunalno u Tivtu održava nekih 10 hektara javnih površina, od kojih skoro 6 hektara čini veliki gradski park. Na nivou godine, unazad par godina, prikupljamo u prosjeku 2,5 do 3 hiljade metara kubnih zelenog otpada koji se odlaže na lokalnoj deponiji. U okviru projekta nabavljeno je i 24 kontejnera za zeleni otpad, po 6 za svaku opštinu. Ove kontejnere ćemo postaviti na zahtjev građana, odnosno ići ćemo ka građanima, njihove potrebe ćemo osluškivati i postavljati tako da njima bude olakšano da odlaže ovaj zeleni otpad. Izgradnja stanice i njeno opremanje koštalo je približno pola miliona eura. Ukupna vrijednost projekta je 443.427 eura. Od toga je delegacija Europske unije u Crnoj Gori projekat podržala sa nepunih 71%, 18% ga je finansiralo Ministarstvo financija i 11% je sufinansiranje ova 4 komunalna preduzeća. Nastavak projekta će akcenat staviti na primarnu selekciju komunalnog otpada, koja danas, i pored dva zakonska rješenja u proteklih 10 godina, gotovo da i ne postoji. Primarnom selekcijom naše preduzeće uspijeva i naravno, zahvaljujući savjesnim građanima opštine Tivat, uspije na godišnjem nivou da odvoji oko 3%, pet ambalaže, papira, kartona, čvrste plastike, metala, aluminijskih limenki. Nema preciznih podataka koliko se godišnje prikupi zelenog otpada, ali prema analizama od prije 3 godine riječ je o značajnoj količini. U ukupnoj količini prikupljenog otpada 5% čini zeleni otpad, što je veoma značajan procenat ako govorimo da od ukupno prikupljenog otpada na teritoriji Crne Gore nema reciklaže ni jedne vrste otpada. Između ostalog i u tome je značaj ovog projekta. Reciklaža bi mogla početi od narednog mjeseca, kada će biti prikupljene prve količine zelenog otpada, koji će već od proljeća biti korišćen kao kompost na javnim zelenim površinama.